Put oslobođenja, put povjerenja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik bit će kandidat, kao što je poznato, za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nakon što je to potvrđeno, uslijedile su oštre reakcije. Čovjek sa crne liste Sjedinjenih Država i onaj koji negira državu ne može predstavljati. Dodik kategoričan. Idem u predsjedništvo da popravim poziciju Republike Srpske. Milorad Dodik zvanično je kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predsjedništva kao kolektivnog šefa države koju negira predsjednik SNSD-a, iako sada već na pragu predsjedništva svoj stav nije promijenio. Bosna je sastavljena. Ona nije država. Ona sam ima međunarodno priznanje. Međunarodni okvir. Unutrašnji suverenitet pripada entitetima. Dodik je još jednom ponovio da će on u predsjedništvu braniti samo interese Republike Srpske, te da je država Bosna i Hercegovina nakaradna država. Moja uloga jeste da te anomalije pokušam dovesti u red, u funkciji Republike Srpske. Mene bira i u Srbiji i Republika Srpska. Ja nemam nikakvu obavezu prema Bosni i Hercegovini. Imam samo obavezu da očuvam mir i ništa više. Ja nemam namjeru popuštati ni u jednom segmentu onome što je interes našeg naroda. Na kraju krajeva, to i nije neko željeno mjesto što se mene tiče. Ja tamo idem da popravim poziciju Republike Srpske. Milorad Dodik ranije je isticao, ako bude izabran za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, jedna od prvih tema sjednica biće poštivanje Ustava BiH, ali i to da neće dopustiti zloupotrebu ove institucije kao i Vijeća ministara, koja treba da bude pomoćni organ predsjedništva Bosne i Hercegovine. Lider SNSD-a govorio je da će, ukoliko bude izabran za člana predsjedništva, sjednicama prisustvovati videolinkom. Odmah na objavu kandidature Milorada Dodika uslijedile su reakcije. Nerealna je to kandidatura za opoziciju u Republici Srpskoj. Čovjek sa crne liste Sjedinjenih Američkih Država ne može predstavljati jednu državu. Milorad Dodik pod sankcijama Sjedinjenih Američkih Država i čovjek na crnoj listi za Sjedinjenih Američkih Država treba da bude član predsjedništva Bosne i Hercegovine. To po meni govori da je to neodrživo i da to međunarodna zajednica apsolutno neće dozvoliti. Mislim da ukoliko i pobjedi, on apsolutno na toj funkciji ne može ostati, jer to je još uvijek na način kako on to hoće da uradi, jedan klasični politički bezobrazluk, jedan klasični politički nemoral, i ta teza po meni njegova neće apsolutno proći, jer to ova država ne zaslužuje. On namjerava, dakle, da stvara i dalje političke krize u Bosni i Hercegovini i na taj način manipuliše. Njegova teza da ide u Sarajevo da bi odbranio Republiku Srpsku zaista ne pije vode, jer Bosna i Hercegovina funkcioniše kako tako, Republika Srpska funkcioniše ništa bolje, nažalost. Ono što posebno privlači pažnju politike, ali i javnosti, je najavljeni plan B koji čine HDZ i SNSD, odnosno ono što bi značilo ukoliko Milorad Dodik i Dragan Čović budu izabrani u predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Željko Komšić, kao nekadašnji član predsjedništva BiH, tvrdi njegova kandidatura ima cilj upravo da oslabi ovaj dvojac. Ja u kandidatur sam ušao zbog svega onoga što radi Dragan Čović, HNS i HDZ. Moj cilj to, ne dati im da dovedu do kraja ono što su zamislili. Ako treba sad posebno nekom objašnjavati šta su zamislili, mogu i to, ali ne vjerujem da, pogotovo vama, jer to profesionalno bavite, treba objašnjavati šta Dragan Čović radi kroz izborni zakon, plan A, plan B itd. itd. A ukoliko građani izaberu Milorada Dodika, bit će zanimljivo u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Dodik će predstavljati državu Bosnu i Hercegovinu i sva tri konstitutivna naroda koja žive u njoj. Iako on ističe da će se boriti samo za interese Republike Srpske, to će biti nemoguće i Milorad Dodik to sigurno zna.